poštovani sugrađani. Gradit ćemo savremen, modern, evropski bar s kojim ćemo se ponositi na dobrobit svih naših građana. Sačuvali smo mir, učvrstili smo multietnički, multivjerski i multikulturni sklad u Crnoj Gori i obnovili smo crnogorsku nezavisnost. To je ono što mi u Baru vjekovima poštujemo i čime se vjekovima ponosimo. Bar je uvijek znao pravim vrijednostima da da svoj prepoznatljiv doprinos. Bar već godinama ide putem ubrzanog privrednog i ekonomskog razvoja. Došao sam u bar da sa vama podijelim radost zbog uspješno obavljenog posla. Nema nikakve sumnje i u narednom četvorogodištu, rekao bih, ključne karakteristike crnogorske državne politike moraju biti očuvanje i unapređenje stabilnosti i maksimalan tempo demokratskog i ekonomskog razvoja koji treba da nas dovede do ostvarivanja našeg strateškog državnog cilja, a to je punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Smatram, čini mi se, odnosno uvjeren sam da je tu civilizovanost među nama i prepoznala Europa i pružila nam ruku. Naporan rad u prethodnim godinama omogućio je da se Crna Gora vine među najbrže razvijajuće zemlje u Evropi. Zato ćemo nastaviti da jačamo vladavinu prava i ulažemo u zdravstveni i obrazovni sistem, razvoj kulture i sporta što su temelji kvalitetnog života. Vjerujem da će buduće generacije uraditi sve da bar bude najljepši grad u Crnoj Gori, grad u kojem je privilegija živjeti. Crna Gora, poštovani prijatelji, ima u turističkom baru i ono što rijetko postoji u svijetu, da jedna turistička destinacija ima i snažnu luku i ostale snažne ekonomske resurse. Uvjerena sam da to činim u ime mlade generacije. Dakle, za bogatu Crnu Goru, za civilizovanu i za slobodnu Crnu Goru.